Javno preduzeće Grijanje Zenica je distributer toplinske energije na području općine Zenica koji putem sistema daljinskog grijanja zagrijava oko 1 250 hiljada kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora. Usluge daljinskog grijanja koristi oko 80 hiljada građana Zenice. Svake grine sezone javno preduzeće grijanje po osnovu fakturisane, a ne naplaćene realizacije koja iznosi oko 1,7 miliona konvertibilnih maraka, primorano je da se kreditno zaduži kod komercijalnih banaka za navedeni iznos kako bi izmirilo dug prema kompaniji Arcelor Igor Mital Zenica i stvorilo pretpostavke za nesmetan početak naredne sezone grijanja. Svoju djelatnost, distribuciju toplinske energije za stambene i poslovne prostore javno preduzeće Grijanje ostvaruje isključivo iz prihoda ostvarenih naplatom svojih usluga od građana i pravnih lica. Prilikom redovnih kontrola tehničke ispravnosti instalacija Grijanja i stanova koji su privremeno isključeni, otkrili smo veliki broj korisnika naših usluga koji nisu prijavljeni kao korisnici usluga javnog preduzeće Grijanja i ne dobijaju račune za isporučenu toplinsku energiju, odnosno nelegalno koriste toplinsku energiju. Prema Zakonu o komunalnim djelatnostima član 12 alineja 1 stoji Korisnik komunalne usluge dužan je platiti utvrđenu cijenu za pružanu komunalnu uslugu u ugovorenom propisnom roku kao i izvršiti prijavu i odjevu svih promjena, adrese i drugo u roku od 8 dana od nastale promjene. Komisije javnog preduzeća grijanja će u narednom periodu do početka sezone grijanja sa sudskim nalozima intenzivno vršiti kontrolu stambenih objekata sa ciljem identifikovanja neprijavljenih korisnika kao i nelegalno priključenih korisnika. Ovim obavještenjem polemo na sve korisnike toplinske energije koji nisu prijavili promjene mjesta stanovanja i koji ne dobijaju račune za isporučenu toplinsku energiju da to učine najkasnije do početka sezone grijanja 2013. i 2014. godine. Dolaskom u našu pravnu službu i prijavljivanjem izbjegavate kaznane mjere i krivičnu odgovornost, jer je nelegalno korištanje toplinske energije krivično dijelo prema članu 286 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Cegovine. Pozivamo sve stanare i predsjednike kućnih savjeta da prijave nelegalne korisnike toplinske energije u svojim zgradama i na taj način date doprinos da vaša zgrada ima kvalitetnije grijanje. Ne dozvolite da pojedinci i dalje kradu toplinsku energiju i da vi plaćate njihove račune. S poštovanjem uprava i javnog preduzeća Grijanje Zenica. Pozivamo sve predsjednike kućnih savjeta da prijave nelegalne korisnike toplinske energije u svojim zgradama i na taj način doprinesete da vaša zgrada ima kvalitetnije grijanje. Ne dozvolite da vi plaćate račune za vaše susjede. S poštovanjem, Uprava javnog preduzeća Grijanje Zenica.